Braća KMJ kojima je određen pritvor zbog sumnje da su povezani sa ubistvom porodice Đokić ostaju u pritvoru, potvrdio je njihov advokat Mladen Magdalenić. Kako ističe, žalba je odbijena iz istih onih razloga iz kojih je pritvor i određen. Posljednja odluka je da odbijena moja žalba na rješenje određivanja pritvora. Nema nikakav poseban komentar, očekivao sam takvu odluku i takvu postupka i očekujem da će prilikom razmatranja produženja pritvora sud drugačije odlučiti. Magdalenić ističe da za 15 dana osumnjičenoj braći ističe pritvor po donetom rešenju i očekuje da će se protiv njegovih klijenata obustaviti istraga. Umeđu vremenu predlaže nove dokaze od Puteva Srbije koji imaju snimke sa naplatnih stanica na autoputu za veće ubistva. Ja sam umeđu vremenu predložio da tužilaštvo pribavi nove dokaze, konkretne snimke sa ulaznih i izlaznih naplatnih stanica na autoputu, jer tvrdim da jedan od mojih branjenika je bio na autoputu u vreme kad je navodno se dogodio počin u Aleksincu. Žalbu na rešenje o određivanju pritvora Goranovim sinovima podneo je njihov branilac Filip Domazet. Sadašnji tok istrage je jasno se uviđa da moji branjenici nemaju zaista nikakve veze sa ovim zaista teškim zločinom i smatram da ne može ni da im preti kazna preko 10 godina zatvora, ni u kom slučaju. Tako da i ovaj razlog apsolutno ne može da stoji više. Nadalje, uznemirenje javnosti je već, da kažem, neki potpuno drugi razlog i to je nešto što će ovaj postupak pratiti i u daljem toku, ali zaista on ne može stajati prema konkretno mojim branjenicima, jer apsolutno nisu učestvovali ni na koji način, to je potpuno izvesno. Podsjetimo, tročlana porodica Đokić ubijena je u noći između 26. i 27. septembra, a za njihovo ubistvo se sumnjiči njihov rođak kao i njegovi sinovi i komšije. Do sada je saslušan prvo osumnjičeni kao i 16 svedoka, a u nastavku slede i razna druga veštačenja.